Dobro večer, poštovani gledaoci. Vrijeme je za Dnevnik N1. Vijest dana. I dalje teško stanje na požarištima gori u Hercegovini, Dalmaciji i Crnoj Gori. Sve raspoložive snage na terenu, uživo smo na najkritičnijim lokacijama u regiji. A u Dnevniku večeras gledajte i ove priče. Bosna i Hercegovina nema kanadere, ali ima komplikovan sistem komunikacije u hitnim slučajevima. Imamo i zastarjelu opremu. Dokada će biti tako? Hoće li se tvrdnje ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića da je mafija jača od države naći na sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine? Predstavljen program Sarajevo Film Festivala, ljubitelje filma očekuje bogat takmičarski program, gala premijere, 3 svjetske i 4 regionalne premijere. Veoma toplo narednih dana, iako meteorolozi kažu da su mogući lokalni pljuskovi, temperature će biti iznad 30 stepeni. Požari u regiji, gori u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Hrvatskoj. Borba s požarima traje danima. Stotine vatrogasaca su na terenu. Vatrogascima u Ljubinju u pomoć je pristigao i helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Požari su i dalje aktivni, ali je situacija bolja nego juče kada je vatra prijetila da pređe magistralni put i približi se Trebinju. Borba s vatrom u Crnoj Gori traje danima. Situacija na požarištu na poluostrvu Luštica i dalje je kritična. U selu Đuroševići je na sceni prava drama i te snimke upravo gledate. Još samo nezavršeni magistralni put brani selo od nadolazeće vatre. Vatrogasci od vatre brane i turističko naselje Krašići gdje je danas naređena i evakuacija. Crna Gora čeka pomoć NATO-a. I na području Splita sinoć dramatično. Gorjele su porodične kuće, automobili. Vatra se opasno približila gradskim naseljima. Mještani i vatrogasci su uspjeli odbraniti nebodere u naselju Klis. Situacija tokom dana je bolja, požari su pod kontrolom. Reporteri N1 su na terenu i izvještavaju s područja gdje još traje borba s vatrom. Uživo smo u Hercegovini, i to Ljubinju i Jablanici, a nešto kasnije i u Crnoj Gori i Hrvatskoj. Naše ekipe su na terenu, mještani brojnih naselja danima ne spavaju, neizvjesnost hoće li vatra doći do kuća. Kakva je situacija danas? Izvijestit će nas reporteri iz Ljubinja i Jablanice. Dženana, danas situacija nešto bolja nego juče, ali da li je opasnost prošla? Tako je, Darko. Danas je stanje na požarištu u Ljubinju dosta bolje u odnosu na protekle dane i to nakon djelovanja helikoptera oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Požar koji se širio prema selu Obzir nakon djelovanja helikoptera stavljen je pod kontrolu, a drugi dio požara koji se širio prema selu Pustipusi nakon djelovanja pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine, brojnih vatrogasaca mještana također je stavljen pod kontrolu. Međutim, požar je još uvijek aktivan, ali u dosta manjoj mjeri nego prethodnih dana. Ovdje se očekuje ponovo djelovanje helikoptera oružanih snaga, međutim čini se da zatim nema potrebe. Vatrogasci kažu kako očekuju da do kraja dana da bi taj požar trebao biti u potpunosti ugašen. Tokom jutra ovdje je pristiglo u pomoć im vatrogasno društvo iz Banja Luke. Tokom cijelih ovih dana pomagali su im kolege iz ostalih mjesta, vatrogasci iz Gacka, Nevesinja, Trebinja, Stoca, iako su i sami veoma slabi sa opremom. Tokom noći izbio je požar ponovo u selu Bančići, selu kojem je prijetio je požar kućama, međutim taj požar je stavljen pod kontrolu, a podsjetimo kada je taj požar aktiviran prije nekoliko dana i zaprijetio kućama, nanio je velike materijalne štete nekima od mještana, pa pogledajmo nastavku i priču. U ljubinskom selu Bančići vatrena stihija iza sebe ostavila je pravo zgarište. Najveću štetu pretrpjela je porodica Škorić. U trenutku dok je Milan spašavao porodicu i kuću, požar je zahvatio štalu sa stokom koja je u vrlo kratkom vremenskom periodu izgorjela. Pa ja sam bio tu prije 5 minuta. I posle 5 minuta jedan sam izvukao i živu glavu, a ne da spasim tu stoku. Tako da se ništa nije moglo učiniti. Jesu bili vatrogasci? Bili su tu i oni sa mnom, ali
Nije se moglo spriječiti. Šteta je, kaže, ogromna s obzirom da je svoju peteročlanu porodicu prehranjivao baveći se uzgojom i prodajom stoke. Pa izgorila nam je štala, šestero teladi, jedna junica, sijeno koje smo ove godine pripremali za zimu. Evo, primakla se bila kućama, srećom kuće su spasili. Eto, sad ovdje nemamo gdje da i stoku istiramo, i ovce, niti krave, ali bože moj, opanuće kiša, opet će trava početi rasti. Izgorjeli su im i pomoćni objekti pčelinjaci, a baka Bosa nam priča kako u svojih 80 godina ne pamti požar ovolikih razmjera. Sad ćemo 80 godina, mi ovo niko ovo zapamtio nije. Požara je bilo, ali ovo ne pamti se. Jer to se proširilo, kako se upalo, to se proširilo svukud. I onda nismo mogli ništa i to je to. A nakon katastrofe koja ih je zadesila, Milan i njegova porodica, ali i ostali mještani, još uvijek ne mogu mirno spavati, jer strahuju od izbijanja novih požara. Danas je požarište obišao i direktor civilne zaštite Republike Srpske, koji je kazao da evo nakon 5 dana borbe sa vatrenom stihijom požarano je ukupno 20% ljubinske teritorije i da zbog neadekvatne i loše opremljenosti vatrogasaca pričinjena je velika materijalna šteta, te dodao kako bi se ovoj općini trebala obezbijediti osnovna oprema za gašenje požara, a to je na prtnjače i vozila koja bi mogla da idu na nepristupačna mjesta. Bili smo slikom u Ljubinju, a još je aktivan požar i na planini i Čvrsnici, potvrđene u civilnoj zaštiti Jablanica. Situaciju na terenu prati naš reporter Vladimir Čolaković. Vladimire, teren je nepristupačan, a požar danima aktivan. Što kažu vatrogasci i civilna zaštita? Darko, prema posljednjim informacijama koje smo dobili od ljudi sa terena, ovaj požar se tokom dana proširio za još nekih 400 do 500 metara, a do danas požarna linija bila je duga oko 4 km. Međutim, i sami vatrogasci naglašavaju kako nisu sigurni koliko zapravo je požar veliki s obzirom na upravo tu nepristupačnost i s obzirom to da se požarište nalazi na 1200 metara nadmorske visine. Kao što možete vidjeti iza mene, sa Čvrsnice širi se gust oblak dima i otprilike prekriva Jablanicu koja se nalazi iza nas. Vatrogasci već 25 dana zajedno sa ljudima iz civilne zaštite pokušavaju da lokalizuju ovaj požar, međutim naglašavaju da ga sami ne mogu ugasiti s obzirom na nepristupačnost terena, te da ukoliko se ovaj požar uskoro želi ugasiti, oružane snage sa svojim helikopterom moraju pristići ovdje u pomoć. Samim tim kažu da su danas poslali još nekoliko zahtjeva, međutim žale se kako su same procedure pozivanja ovog helikoptera preduge, te da prijete da se ovaj požar dalje proširi. Trenutno se požar, znači, proširio prema rejonu Sljemena, znači, i imamo još jedan, kako bi rekao, tu, znači, špic, ukoliko preko njega pređe, on će se proširiti prema plateau Čvrsnice gdje se nalazi Borova šuma i Munika, i tu će biti nemoguće, znači, gašenje požara. Sve snage su na terenu, ima raspoređeni su, znači, od ovog rejona do rejona Kosnije Luka, tu stalno dolazi do odrona požarenih panjeva i kamenja koji raspaljuju požar. No, hajmo reći, na 20-30 mjesta imamo te neke požarne tačke. Procedure su dosta složene i smatramo da bi bilo poželjno i potrebno maksimalno poraditi na pojednostavljenju procedura od momenta traženja pomoći do pružanja pomoći. Vremenska prognoza koja je najavljena za naredne dane ovdje u području Jablanice ne obećava mnogo kada je u pitanju gašenje ovog požara. Najavljene su ponovno niske temperature te vjetar koji će biti različitog smjera i intenziteta, što će dalje otežavati posao vatrogascima. Međutim, jedna pozitivna vijest ipak stiže sa društvenih mreža. Građani iz nekoliko gradova Bosne i Hercegovine prikupili su novac za opremu vatrogascima koju će, kako kažu, sutra donijeti ovdje u krajeve Hercegovine, gdje su vatrogasci prinuđeni ručno gasiti požare u ovim nepristupačnim zaista krajevima na visinama od preko 1000 metara nadmorske visine, obraslu stijenama gdje jednostavno ručno i voda i osnovna neka oprema su jedina oprema vatrogascima u borbi sa velikim požarima.
Bili su ovo naši reporteri iz Ljubinja Dženana Kaminić i Jablanice Vladimir Čolaković. A idemo sada i do Crne Gore. U Luštici je naš Đorđe Nasković. Đorđe, i danas je dramatično u Crnoj Gori. Nadljudski napori vatrogasaca da se odbrane sela. Kakva je trenutna situacija? Tako je, dim koji vidite iza mene i od požara koji je u toku noći izbio na najvišem vrhu poluostrva Luštica, vrhu Obosnih, i koji još uvek nije ugašen na mestu gde se mi trenutno nalazimo. Inače, može se čuti pucketanje vatre. Vatra inače sa ovog vrha napredovala niz padinu ka kućama u naselju Zabrđe, zbog čega su u toku pre podneva stanovnici ovog naselja napustili svoje kuće. Oni su se ipak u toku popodneva vratili u njih, ali u ovom naselju i dalje nema struje koja je preventivno isključena kako vatra, zbog toga što je pretilo da vatra ugrozi dalekovode. Inače, na putu ka Zabrđu mi smo danas prošli i kroz Krašiće, što je jedno od najvećih vikend naselja ovde na Luštici. Slika koju smo mi zatekli, iako je i ovo mesto danas bilo ugroženo vatrom, ipak slika koju smo mi videli ne odudara mnogo od onog što bi se moglo opisati kao uobičajeni letni dan na moru, a i građani sa kojima smo razgovarali, od kojih su neki u toku dana morali da napuste svoje kuće, čini se, nisu mnogo zabrinuti. Narod, vidim da je nekako zabrinut, uznemiren, jednom odu, jednom se vrate, da to, mislim da ne bi trebalo da dođe do nekog velikog požara, da će sad morat svi da sele odavde i to. Malo neki pepeo tu pada, ali nije opasno. Pa zato što kažu da je sve pod kontrolom. Sve je u redu, kupali smo se jutros najnormalnije i kasnije ćemo isto ići. Niste videli vatru, dim? Jesmo, ali skroz gore, da kažem u brdu. Da, osjećam se bezbedno jer rade sve što mogu. Nažalost, vetar je problem, on ne raspiruje vatru, tu već ne mogu mnogo da urade, ali vrlo sam zadovoljan. Osim ovde iznad Zabrđa, vatra na Luštici gori i kod mesta Solila, kao i kod plaže Plavi horizonti. Na gašenju vatre angažovan je veliki broj vatrogasaca, a videli smo i veliki broj pripadnika policije i vojske Crne Gore. Mi smo razgovarali sa njima i oni kažu da se situacija malo smirila, pre svega zbog toga što se smirio i vetar koji je bio vrlo jak prethodnih dana i koji im je otežavao posao, ali najavljuju da će ovde na Luštici ostati i toku noći, a po svemu sudeći i narednih dana. I dalje pratimo situaciju na Crnogorskom primorju. Iz Crne Gore za Dnevnik N1 javio se naš reporter Đorđe Nasković. Dramatično je danas bilo i na hrvatskoj obali, a pogotovo sinoć. Razmjere požara možda najbolje pokazuje ovaj snimak. Ovo je Split danas, snimljen iz vazduha dronom. Snimak pokazuje koliko se vatra približila gradu. Izgorjele su velike površine šume, trave, maslinjaka i niskog rastinja. Šteta na ovom području je ogromna. A uživaćemo sada i do Splita. Situaciju prati naš reporter Antonio Zavada. Antonio, stanje danas nešto bolje, ali opasnost još nije prošla. Gdje je najkritičnije danas? Opasnost još nije prošla, teško je reći gdje je najkritičnije, sve zapravo ovisi o vjetru. Sjećamo se onih scena jučer na samim predgrađima Splita kada su sami građani se morali organizirati kako bi od vatre obranili svoje kvartove i svoje kuće. To je bilo tako jer je puhala cijelu noć, cijeli dan jučer jaka bura, što je onemogućilo kanadere da pomognu vatrogascima na tlu da zaustave tu vatrenu stihiju. Jutros oko 7 sati otprilike bura je konačno prestala i vatrogasci
su dobili toliko željeno pojačanje. Kanaderi su zapravo okrenuli ovu borbu u korist samih vatrogasaca, tako da danas je više manje sve pod kontrolom. Ta žarišta se pojavljuju kada se ta tinjajuća zemlja pretvori uz povratak vjetra uz ponovni plamen. Tada ponovno postaje opasno, tada su ponovno kuće ugrožene. Međutim, tada na scenu stupaju sami Kanaderi koji uspijevaju držati sve ovo pod kontrolom. Očekuje se da će uskoro biti i sve normalizirano i da bi se uskoro trebala početi i procjenjivati materijalna šteta. Doista, brojni su nasadi ovdje nastradali i brojne kuće. Na svu sreću, velika većina njih nije bila naseljena. Bio ovo za Dnevnik N1 uživo iz Splita naš reporter Antonio Zavada. A dok traju požari, užareni su i odnosi na političkom vrhu Hrvatske. Zbog kritika o djelovanju vojske tokom gašenja požara, ministar odbrane Damir Krstičević ponudio je neopozivu ostavku. Premijer Hrvatske Andrej Plenković sazvao je konferenciju na kojoj je poručio da ostavku ministra odbrane ne prihvata. Gotovo 2800 vatrogasaca borilo se sinoć na nekoliko požarišta u Portugalu, Goriji i u Italiji. Planulo je više od 1000 požara, uključujući 3 u okolini Rima. Vatrogasci kažu da se bore s požarima na 280 mjesta u regiji Lazio, 250 u Kampaniji, 150 u Toskani, na 110 mjesta u Kalabri, a vatra gori i na 100 mjesta u Apuli. Kanader je intervenisao više od 30 puta, objavila je civilna zaštita. Bosna i Hercegovina nema kanadere. Svaki put požari na području naše zemlje pokažu nespremnost, neopremljenost i neefikasnost. Oprema vatrogasaca je zastarjela, a na društvenim mrežama skuplja se novac za naprtnjače. Nedostaje i vozila. U pomoć pri gašenju pristignu građani, oružane snage i policija. Dokada će to biti tako? Reporteri N1 uživo izvještavaju u nastavku. U Sarajevu je Edi Bajrović, u Banja Luci Snežana Mitrović. Mi ćemo prvo do Sarajeva. Edibe, ima li razloga za optimizam? Nadležni nedavno kažu da nam kanaderi ne trebaju. Da, Darko, ako možemo nešto potvrditi i da su predstavnici institucija brojnih uprava u Bosni i Hercegovini složni i saglasni, jeste da nam kanaderi, kako kažu, nisu neophodni za gašenje požara, jer oni smatraju, već ranije smo nekoliko navrata slušali, da su to skupe igračke, da su prije svega skupe za kupovinu, ali još skuplje za održavanje i obuku stručnih timova koji bi upravljali njima. Što se tiče koordinacije, komunikacije, pogotovo u ovako kriznim situacijama, možemo reći da je vrlo komplikovana, složena, teška, pogotovo u onoj horizontalnoj ravni od općine ka državnom nivou. Mi smo u toku dana boravili u ovoj zgradi iza nas gdje je predstavništvo nekoliko ministarstava Bosne i Hercegovine. Tu se nalazi i jedan centar koji bi trebao da bude kao koordinator svih uprava, svih ustanova u kriznim područjima. Međutim, tu smo zatekli svega 2 čovjeka. Međutim, ta 2 čovjeka možemo sigurno reći nisu kriva za takvu situaciju. Kriva je prije svega politika, složena, loša politika koordinacije u Bosni i Hercegovini. Ukoliko je na nekom požarištu neophodna intervencija iza zraka, procedura je sljedeća. Općina kontaktira kantonalnu upravu civilne zaštite, potom slijedi poziv kolegama s entitetskog nivoa, koji zahtjev šalju operativno-komunikacijskom centru Ministarstva sigurnosti BiH, sve do Ministarstva odbrane i predsjedništva BiH koji odobravaju angažman helikoptera. No ključni centar koordinacije umjesto trenutno najaktivniji danas je gotovo prazan. Ne postoji dobra volja za koordinaciju i funkcionisanje u sistemu, posebno, kažem, iz Republike Srpske, koja ima neku svoju političku liniju rada i koju mi ne možemo kao profesionalci, ne želimo da ulazimo. Mi samo želimo, znači, da ispoštujemo zakon i da radimo za dobrobit građana. Ne možemo mi znati da li na terenu gori ili ne gori ako ne dobijemo informaciju. Ipak, kada je kažu dogorilo, helikopter je jučer na području Ljubinja ugasio vatru. Oko 20% ukupne teritorije opštine Ljubinje je opožareno, što je
na neki način dobro jeste da tu nije bilo ljudskih žrtava. Jedinstveni broj 112 koji je u kriznim situacijama u svijetu dostupan građanima u BiH i dalje ne funkcioniše. Horizontalna komunikacija često se svodi na lokalni nivo. Iz Federalne uprave civilne zaštite smatraju da nema problema s komunikacijom. Mogli bi, kažu, biti efikasniji, brži i da je manje procedura. Mi radimo u sistemu zaštite i spašavanja i mi moramo spašavati živote ne čekavši da ti zakoni budu donošeni, da kažemo evo sad ta procedura je spora i mi nećemo raditi. Mi moramo da radimo u okviru onoga što imamo s onim što imamo. Dok se u zemljama regiona u gašenju požara angažuje i NATO, u Bosni i Hercegovini predsjednik entiteta ustupa svoj helikopter u pomoć. S pravom slijedi pitanje zašto predsjednik ima helikopter, a vatrogasci ne. Ili može li glomazni vozni park pomoći građanima? Trenutno predstavnici vlasti, brojne institucije i zakoni ne pomažu ni u prevenciji. Pojačati kaznene odredbe, treba li drugačije se odnositi prema ljudima koji svjesno ili nesvjesno dakle izazovu požar. To je jedna dimenzija ovoj problematike. Druga dimenzija je dakle prevencija i način na koji se mi pripremamo uopće za požarne sezone. A priprema se uglavnom prepusti lokalnim zajednicama i građanima, dok zbog neodgovornosti takozvanog ljudskog faktora najviše u toku požarnih sezona ponovno ispaštaju lokalne zajednice, lokalni objekti, lokalni vatrogasci, lokalna stoka i građani. Ispaštaju najviše građani i njihova imovina, Darko, vidjeli smo to i u prethodnim danima na nekoliko ozbiljnih požarišta u Bosni i Hercegovini. Ono što je sreća, možemo reći, u ovom trenutku jeste da nas nešto ozbiljnija požarišta kao što to bilježimo u regiji zaobilaze Bosnu i Hercegovinu i područja i u entitetu Republika Srpska, ali i u entitetu Federacije. Snežana, šta poručuju vlasti Republike Srpske? Vlada je poslala svoj helikopter, kao što smo čuli, ali koji ne može gasiti u Ljubinje, odnosno Trebinje. Ali danas je zasjedala i Narodna skupština Republike Srpske. Da li je poslanike uopšte zanimala situacija s požarima? Pa požari koji bjesni Hercegovinom 10 dana, tema su dakle na društvenim mrežama, bili su danas i tema u Narodnoj skupštini s obzirom da se raspravljalo o propasti robnih rezervi koje bi u ovakvim slučajevima elementarnih nepogoda trebale da djeluju zaštitno prema građanima, pošalju vodu, hranu, eventualno za one koji su napustili svoje domove. Robne rezerve Republike Srpske otišle su u stečaj, donosi se zakon o interventnim nabavkama koji će slično da djeluju, a vlada Republike Srpske nije zasjedila po pitanju požara u Hercegovini. Helikopterskog servisa jeste danas stacioniran, kako su to rekli, u Trebinju, no to je helikopter koji više služi kao ukras. U ovom slučaju ja bih to slobodno tako mogla reći, s obzirom da je to helikopter koji ne može da prenosi vodu. On može da izviđa i da osmatra, no mještani koji su na terenu vrlo dobro znaju, kako su sami rekli, gdje gori, njima treba pomoć iz zraka, helikoptera ili kanadera koji mogu dakle da bacaju galone sa vodom. Propast robnih rezervi zasigurno je tema koja će se i narednih dana o kojoj će se govoriti, s obzirom da je u petak dan za glasanje po novom zakonu o interventnim nabavkama. Danas je bilo govora o tome šta će se desiti ako propadne preduzeće koje ima u svojim skladištima svu neophodnu robu, šta će se desiti. Iz opozicije su prozvali vladu za odgovornost i ministra trgovine i turizma. Kazali su da ovdje postoji odgovornost svih onih koji su dopustili da 34 miliona maraka zapravo su u dubiozi robne rezerve. Prozvali su dakle iz opozicije vladu Republike Srpske koja kaže ovaj novi zakon jeste zapravo prelazno rješenje zbog situacije da su robne rezerve u stečaju. Iz SNSD-a su mi također odgovorili na pitanje šta će se desiti ukoliko niko na tržištu po novom zakonu ne bude imao robu kao što se to desilo i u Kataru. Šta ako niko nema robe kao u Kataru, recimo? Pa slušajte, onda nema ni nas. Znači, hipotetički, šta će se desiti ako će se desiti? Pa možda će naići neka katastrofa koja će nas sve pomesti, pa nam neće ni trebati ta roba. Ali zaista, imali smo poplave 2014. Mi smo skoro manje od 10% roba imali u robnim rezervama, a sve ostalo smo interventno nabavili. I Republika Srpska neće imati riješeno pitanje regulisanja cijena kad dođe do poremećaja na tržištu, posebno prehrambenih proizvoda i poljoprivrednih proizvoda, kao i pitanje snabdijevanja u slučaju elementarnih nepogoda. Ovaj zakon neće adekvatno to pitanje riješiti i samo da se molimo Bogu da ne bude tih elementarnih nepogoda.
Inače, premijerka Republike Srpske vratila se danas iz višednevne posjete Sjedinjenim Američkim Državama. Opozicija je po hodnicima Narodne skupštine komentarisala da je, dok je Hercegovina gorela, Željka Cvijanović, kako kažu, otkrivala srpsku dijasporu. Bili su ovo uživo za Dnevnik N1 iz Sarajeva, naš reporter Edi Bajrović iz Banja Luke, Snežana Mitrović. Hoće li izjava ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine o tome da je mafija jača od države otvoriti Pandorinu kutiju u Bosni i Hercegovini? Hoće li o takvim izjavama raspravljati i predsjedništvo Bosne i Hercegovine, kako smatra predsjedavajući Dragan Čović? Ko je mafija koja može nauditi državi? Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine ponovo je javno ponovio da je mafija jača od države. Kada je o tome prvi put govorio, referisao se između ostalog na stanje u pravosuđu. Mogu vam reći da sam po prvi puta ozbiljno, evo da kažem tako, zabrinut da je u ovom dijelu mafija jača od države. Ne mogu da shvatim da 10, 15, 20 kriminalizovanih političara, pripadnika, nosioca pravosudnih funkcija može da bude jače od 3-4 miliona građana. Drugi je put, dakle, uslijedio brzo, tačno za 2 mjeseca. Dodatno je u programu N1 prvi čovjek bezbjednosti u državi objasnio svoju tvrdnju. Ja kad govorim da je mafija jača od države ovdje, više konkretno mislim na pitanje korupcije i sprege korupcije, politike i kriminala, uzimanja novca, izvlačenja novca, prelijevanja novca, javnog novca u privatne džepove. Da takve i slične izjave trebaju biti predmet rasprave na sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine, smatra predsjedavajući Čović. A to dovoljno govori o svima nama i koji daju tu izjave, a i samo stanju u našoj državi. Zato ja i kažem da će predsjedništvo na svojoj sjednici te teme staviti na svoj dnevni red. Upravo da bi eliminirao mogućnost da neko špekulira oko takvih stvari ili da može u eter davati i staviti takve izjave. Ili vrlo jasno, ako ima naznaka za neke takve radnje, onda upravo institucije države trebaju djelovati odmah. Sociolog Filandra upozorava da je uticaj politike na nezavisnost državnog sistema prevelik. Ja sam uvjeren da on kao ozbiljna odgovorna ličnost ne daje izjave iza kojih nema argumentaciju. Takva jedna izjava djeluje prilično kapitulantski i ona bi u normalnoj političkoj situaciji morala da odjekne u hodnicima svih institucija vlasti. U nas se to neće desiti. Ono što ovdje postoji jeste zapravo prevaga subjektivnog, političkog, voluntarističkog, stranačkog nad onim što je zakonsko, što je legalno i što je javno. Ministar Mektić ponovio je optužbe i na račun tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ustvrdio je da optužnice podliježu političkom filteru i da je VD glavnog tužioca Gordana Tadić pod političkim uticajem Dragana Čovića i Milorada Dodika. Tadić je od predsjedavajućeg savjeta ministara BiH i Visokog sudskog i tužilačkog savjeta odmah zatražila zaštitu, jer Mektićeve izjave sadrže neosnovane i neistinite navode, kako je saopšteno iz tužilaštva. Prvi čovjek savjeta ministara, Denis Zvizdić, o ovome danas nije imao komentar. Milica Vučetić, N1, Sarajevo. Ministri spoljnih poslova Bosne i Hercegovine i Republike Srbije Igor Crnadak i Ivica Dačić danas su zajedno otvorili novu zgradu ambasade Bosne i Hercegovine u Beogradu. Zgrada je u vlasništvu Bosne i Hercegovine. Svečanost je održana kasno poslije podne. Sve to pratila naša Jelena Mirković. Jelena, šta su poručili ministri spoljnih poslova dvije zemlje? Diplomate Bosne i Hercegovine više nisu podstanari u Beogradu jer su se danas zvanično uselili u novu zgradu ambasade Bosne i Hercegovine u sopstvenom vlasništvu. Tim povodom ministri spoljnih poslova Srbije i Bosne i Hercegovine Ivica Dačić i Igor Crnadak su rekli da je ovo još jedna u nizu potvrda dobrih bilateralnih odnosa između dve zemlje i želje da se trajno izgrade dobri odnosi. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić
rekao da Srbija ima dobru želju da u budućnosti nastavi još bolju saradnju sa Bosnom i Hercegovinom po pitanju ekonomije, infrastrukture i istakao da nije na odmet izgradnja autoputa Beograd-Sarajevo. Takođe je napomenuo da pitanja iz prošlosti treba da se rešavaju dijalogom i da obe zemlje imaju zajednički interes u budućnosti po pitanju dobrih odnosa. Predlažem da čujemo šta je rekao ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak. Možda najbolja moguća poruka da smo zaista iskreni i da snažno vjerujemo u to da moramo u interesu svih koji žive i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini da nastavimo dobrim pravcem, da nastavimo putem razumijevanja, da nastavimo putem bolje komunikacije, većeg povjerenja i putem koji će nas voditi ka ostavljanju svih ružnih, loših stvari iza nas. Dodala bih da su u ceremoniji otvaranja ambasade prisustvovali ambasadori raznih zemalja i ostali predstavnici diplomatskog kora. Studio. Bilo je ovo uživo iz Beograda, naša reporterka Jelena Mirković. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić završio je dvodnevnu posjetu Sjedinjenim Američkim Državama, čija je kruna bio sastanak s potpredsjednikom Amerike Mikeom Penceom. U Beloj kući počelo zidanje još jedne kuće dobrih američko-srpskih odnosa. Tako kroz metaforu predsjednik Aleksandar Vučić sumira dvodnevnu posjetu Americi i kaže: zidamo ne temelje, već prvu ploču i prvi sprat. Mislim da je danas bilo dobro biti Srbin ili građanin Srbije ovdje u Vašingtonu i dobiti takvu vrstu poštovanja. Još je bolje biti Srbin koji se sastaje s drugim čovekom Amerike, Mikeom Penceom, sa kojim će predsjednik Srbije, dogovoreno je, nadalje lično komunicirati, uzgred fasciniran njegovim manirima. Nije meni prvi put da sam u Beloj kući, ali prvi put da je ispratio do vrata, da je čekao čak da uđemo u automobil i pokazao posebno poštovanje prema delegaciji Srbije. Hvala mu na tom. Sa njim je, tvrdi Vučić, razgovarao ne samo o bilateralnim i regionalnim, već i o odnosima s Rusijom. Detalje ne otkriva. Ponavlja da je i Pence rekao da je strateško opredeljenje Srbije Evropska unija, a da će odnosi s Rusijom biti dobri baš kao i sa Amerikom. Da se o tome razgovaralo na inicijativu Sjedinjenih Država, ne veruje bivši srpski ambasador u Vašingtonu Ivan Vujičić. Za njih je, kaže, poseta Vučića rutinska. Ja mislim da pre svega ako neko pokrenu to pitanje, mislim naš predsjednik to pokrenuo. Ja mislim da američki potpredsjednik to nije ni pokrenuo, jer mislim da su mnogo više zainteresovani za stabilnost, za generalnu neku podršku evropskom putu Srbije. A treće da vam kažem, Mikeom Pence je čovjek koji vrlo malo zna o ovom regionu svijeta. Cijela njegova biografija govori o tome da on se ovim uopšte nije bavio do sada. Odnos sa Rusijom važno je unutrašnje političko pitanje za Ameriku, u tom slučaju tema i za razgovore sa Vučićem, ali saglasna je i predsjednica Centra za spoljnu politiku Aleksandra Joksimović da to pitanje nije dominantno. Ne treba zaboraviti da se predsjednik Srbije susreo sa velikim brojem privrednika, da zapravo kontekst posete i susreti na visokom nivou govore u prilog tome da Sjedinjene Američke Države Srbiju posmatraju kao stabilnu zemlju u kojoj se može ulagati i koja može prihvatati nove investitore sa američke strane. Mislim da je to također jedna od značajnih poruka koja je tokom ove posete postignuta. Posjet u Americi Vučić završava pozivom američkim investitorima da dođu u Srbiju, ali ne samo njima. U Srbiju preko Pensa zove i predsjednik Amerike Donalda Trumpa, kome obećava najbolji doček u ovom delu Evrope, ali i šire. Maja Nikolić, N1 Beograd. Vraćamo se festivalskim pričama. Predstavljeno je 9 naslova glavne takmičarske selekcije i 5 filmova iz programa U fokusu 23. Sarajevo Film Festivala, koji se održava od 11. do 18. avgusta. Na ovogodišnjem SFF-u bit će prikazane 3 svjetske premijere. Filmovi se takmiče za 4 nagrade. Srce Sarajeva za najbolji film, glumicu, glumca i specijalnu nagradu žirija. Za nagradu Srce Sarajeva se uglavnom takmiče debitantski filmovi koji će na ovom festivalu doživjeti svoje premijere. Mi nastavljamo biti vodeći festival za ono što mi nazivamo našom regijom interesovanja, a to su zapravo ovih 20 država od Austrije pa sve do Azerbejdžana. Ovo je
na neki način isto i jubilej i za takmičarski program i za Cinelink. Ovo će biti 15. godina takmičarskog programa za igrani film, 15. godina našeg Cinelink Industry Days-a. Šesti Sarajevo Beer Festival od 20. do 22. jula okupiće regionalne i domaće bendove, a u saradnji sa MUP-om kantona Sarajevo ove godine promovisana je kampanja Ne vozi kad piješ, kojom se želi skrenuti pažnja na opasnost vožnje pod dejstvom alkohola. Organizatori festivala očekuju rekordan broj posjetilaca i odličnu zabavu. Ove godine imamo 11 bendova, na što smo posebno ponosni, ali u poređenju sa prethodnim festivalima svake godine brojevi rastu ili po broju bendova koji dolaze, po broju pivskih brendova koji ulaze, ljudi koji posjećuju festival. Što se tiče samog muzičkog programa, pokušali smo da zadovoljimo sve muzičke ukuse. I za kraj dnevnika pogledajmo još prognozu vremena. Evo nas i u pregledu vremena. Nakon pretežno vedra, u većini krajeva i vruća dana. Nakon što je vjetar oslabio, vrućina će i idućih dana biti još izraženija. Naime, stabilne prilike podržavati će anticiklonalno polje iz srednje Europe, a po visini nam je već počeo priticati sve topliji zrak s jugozapada kontinenta. U takvim okolnostima prema večeri i tijekom iduće noći pretežno vedro, tek rijetko po kotlinama i dolinama uz maglu ili sumaglicu, ali samo nakratko. Danju, osobito prije podne, uz obilje sunčana vremena, zatim u poslijepodnevnim satima u Bosni i na sjeveru Hercegovine, dnevni razvoj oblaka, no rijetko iz nekog od njih, i to uglavnom u ovim planinskim područjima, na istoku može pasti kakav kraći pljusak ili kojakav kiše. Što se vjetra tiče, sutra slab južni i jugoistočni, a poslijepodne i jugozapadni, no ne osobito izražene. Najniže temperature tijekom iduće noći slične kao noćas, većinom između 11 i 15 stupnjeva u Bosni, a u Goriju i Kotlinama i koji niže od toga, dok će na jugu biti uglavnom i oko 20. Najviše dnevne temperature sutra još malo više u odnosu na danas, uglavnom će to biti vrijednosti između 30 i već 35 stupnjeva i to u gotovo svim krajevima zemlje. Temperature će i idućih dana dalje postupno rasti, dani će tako biti sve neugodniji, a opasnost od djelovanja vrućina na ljudsko zdravlje sve veća. Manje, ali uistinu samo kratkotrajno osvježenje, mogu donijeti lokalni pljuskovi u istočnim područjima Bosne te istočnim dijelovima Hercegovine. U petak će i oni izgledno izostati, a temperature bi uz mjestimice umjeren jugozapadnjak mogle biti i više od 37-38 stupnjeva. Za vikend nešto nestabilnije u drugom dijelu dana, osobito u Bosni, kada je prema večeri moguće kraće, ali izraženije grmljavinsko nevrijeme. Usprkos tome, temperature još više nego ovih dana, a i ta kiša, ako padne, neće je biti u značajnijim količinama. Toliko o vremenu, vidimo se. Dnevnik je završen. Sve novosti pratite i dalje na našem portalu n1info.com i društvenim mrežama. Vama hvala za pažnju i prijatno večer.